Grad Niš uskoro bi trebao da dobije svoju fudbalsku mini Pazovu, odnosno fudbalski centar jugoistočne Srbije koji bi u velikoj meri unapredio fudbal u ovom delu zemlje. Projekat mini Pazova pored Niša dobit će još dva grada. Konkretno, plan Fudbalskog saveza je da ono što su nama preneli prema regionima, da se planiraju mini Pazove, da se naprave u Novom Sadu, u Nišu i u Kragujevcu, gde očekujemo, znači, da veliki razvoj fudbala, kao što se to desilo sa formiranjem Pazove sportskog centra u Staroj Pazovi. Jedna od nedoumica, lokacija niške mini Pazove. Čuli ste i generalnog sekretara Jovana Šurbatovića da će Fudbalski savez Srbije, a i grad Niš, pomoći da se nađe lokacija ili neka već postojeća zgrada gde će biti taj centar regiona istočne Srbije, ta mini Pazova, tako da ono što raduje, ta podrška iz Beograda koja dolazi je jako značajna, jer naravno bez krovnog saveza ne možemo baš ni sami sve toliko da iznesemo. Sportski novinar iz Niša Aleksandar Nikolić smatra da bi realizacija ovog projekta unapredila i trenerski kao i sudijski kadar. Što se tiče edukacije trenera i eventualno meni je to sada pada na pamet i fudbalskih sudija, verovatno će opet imati tu najsavremenije i najkvalitetnije uslove za organizaciju i realizaciju određenih seminara, sad koji termin da upotrebim, časova, i generalno to bi u teoriji moglo da bude kao odlična polazna tačka za sve fudbalske radnike. Nacionalna kuća fudbala u Staroj Pazovi otvorena je 14. maja 2011. godine u vreme mandata Tomislava Karadžića, tadašnjeg predsednika Fudbalskog saveza Srbije, i sadrži najmodernije fudbalske objekte u kojima i reprezentacije kao i sve mlađe reprezentativne selekcije treniraju i pripremaju se za sva predstojeća takmičenja. Pored sportskog centra iz Fudbalskog saveza Srbije najavljuju i stadion u Nišu, gde će niška publika imati prilike da pored radničkog gleda i reprezentativne mečeve. I u Nišu, i u Kragujevcu, i u Novom Sadu, i širom Srbije, Srbija dobiti u bliskoj budućnosti nove stadione, potpuno primerene vremenu, najmodernije, i da ćemo moći za nekih 4-5 godina, kad se ponovo budemo videli, da se pohvalimo da imamo jednu od najmodernijih fudbalskih infrastruktura u Evropi. Pored stadiona u tim gradovima, uskoro se očekuje i gradnja nacionalnog stadiona, kaže Jovan Šurbatović.